Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je podizanje optužnice sramno, da nema veze sa pravom i da predstavlja političko nasilje iza kojeg stoji američki ambasador u BiH koji širi srbofobiju. Ne postoji zakon po kojem tužilaštvo BiH, navodi Dodik, optužuje njega i Lukića za neizvršavanje odluka Kristijana Šmita. Dodik je naveo da će protiv tužioca koji je podigao optužnicu pokrenuti tužbu za zloupotrebu službenog položaja. Optužnica je napisana i pisana danima. Uz asistenciju i kreaciju američkog ambasadora Murphya i mogli ste da vidite da američka ambasada se juče oglasila i nepostojeća kancelarija OHR o tome da podržavaju to što tužilaštvo sramno učinilo. Ja sam predsjednik Republike, nisam imao dileme između toga šta da uradim. Nisam imao nikakve potrebe da se osvrćem na zakone koji navodno, koji ne postoje, koji nemaju pravno utemeljenje, je donio taj Šmit. Ja sam radio svoj posao predsjednika, potpisao ukaz i to ću činiti u svakom narednom slučaju kada Republika Srpska, njena Narodna skupština, donese bilo koji zakon. Dodik je istakao da će Republika Srpska nastaviti sa svojom političkom i pravnom borbom. Pozvao je građane da se okupe oko institucija i, kako kaže, oko predsjednika Srpske, a ne Milorada Dodika. Podsjetio je da je danas na snazi zabrana objavljivanja odluka Kristijana Šmita, čija je namjera da imovinu Srpske prebaci na BiH. A to smo donijeli zakon i zato to njih boli i zato on hoće da kazne Milorada Dodika, odnosno predsjednika Republike. A Milorad Dodik će naći način na kako se reagovati. U svakom slučaju, dakle, ovdje je ključno pitanje imovine. To su jedna perfidna, morbidna, srbomrzačka, srbofobačna postavka koju gledam u Sarajevu i Sarajeva, koja ide za tim da Srbe, odnosno Republiku Srpsku, što je više moguće degradira. I onda su našli ovog Šmita, koga smo prepoznali, kao smutljivca najobičnijeg, personalno, koji pokušava da, evo, nametne okvir u kome će samo jednog dana osvanuti zakon koji je on nametnuo da sva imovina pripada nivou Bosni i Hercegovine i da nivo Bosni i Hercegovine to može da dadne opštinama, a ne republici. Onda nema republike. To je cilj. I zato smo mi to i znali. I mi ponekoga imamo od prijatelja koji nam saopšte šta su. U proteklih 15 dana iz Velike Britanije došlo je 4 miliona funti da se umreženim aktivnostima protiv Republike Srpske i njenog rukovodstva pravi atmosfera progona, kaže Dodik i dodaje da ima dokaze da su neki mediji primili novac. Učioci radova su sarajevski mediji i portali pojačani sa Bukom, Kapitalom Ba, BN televizijom koji se izdajnički odnose prema Republici Srpskoj i podanički se odnose prema onome što je novac koji dobijaju za takve stvari. Naravno, kad kažem sarajevski mediji, onda u tome prednjači N1 i neki još drugi zapadni sateliti. Znamo to i pratimo. A ovi dana ćemo obavijesti i kako to izgleda. Ne vas, nego one koji to radi. Samo da znaju. Dodik je poručio i to da će 22. avgusta sa poslanicima SNSD-a učestvovati na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, ali da je jedan od uslova za dalje kretanje da Parlamentarna skupština poništi mogućnost da bilo koji pojedinac nameće zakon.